Gradovi Pomoravskog okruga i ove godine biće deo Evropske noći istraživača, događaj koji je posvećen popularizaciji nauke i učenju kroz zabavu. Organizator manifestacije u Pomoravskom okrugu je NOU tim, regionalni tim podrške za nauku, obrazovanje i umetnost. U školama u svim gradovima Pomoravskog okruga tokom ove sedmice održavaju se različite naučne aktivnosti i radionice. Najmlađima, većinom osnovcima i predškolcima, pošto smo bili u nekim vrtićima, pokazivali smo različite eksperimente iz fizike i hemije. Takođe imali smo i različite radionice, a i kvizove. Završnica ove manifestacije je u petak u Jagodini. U Jagodini smo u petak, 29. septembra, od 16 časova do 20 časova. Organizovat će se u sportskom centru Crnjanski, gde će sam domaćin biti internacionalna škola Crnjanski. Ulaz je slobodan za sve i posetioci su svi, ali bi jako voljeli da to budu mlađi, osnovci i predškolci. Pored volontera NOU tima, odnosno gimnazijalaca, imamo i goste kao što su forenzičari koji će pokazati kako naukom rešavaju zločine, zatim predstavnici Fakulteta pedagoških nauka koji će imati neke zanimljive radionice o herojima i kako naukom rešavaju svoje probleme. Zatim ćemo imati predstavnike iz biblioteke sa 3D štampačem i predstavnike Zavičajnog muzeja sa zbirkom minerala. Volonteri NOU tima će najmlađima, ali i njihovim roditeljima i nastavnicima, na zabavan i inspirativan način pokazivati kako to sve nauka oblikuje naš svet i kako utiče na naš svakodnevni život.